Mislim da je jako dobro da postoji dijalog političkih lidera. Veoma je značajno i važno da taj dijalog ima kontinuitet. Ono što mogu da kažem iz aspekta Republike Srpske jeste da je Republika Srpska još jedan put pokazala spremnost za dijalogom, da je vrlo jasno kroz operativni plan naznačila mjere koje mi predlažemo s ciljem da se riješi pitanje zastoja, a da pri tome potpuno bude vidljiva Republika Srpska i da se interes Republike Srpske uvažavaju. Isto je tu uradila i HDZ i Trojka i došlo do određenih zaključaka koji jeste jednostavno nude optimizam da ćemo nekom vremenu određena pitanja riješiti u skladu sa agendom koju su definisali lideri i predstavnici političkih partija koji čine partnerstvo u izvršnoj zakonodavnoj vlasti na nivou BiH u periodu 2022-2026. godine. To znači da ćemo praktički imati sjednicu predstavničkog doma 22. augusta i da će prva tačka biti izbor ministra financija u savjetu ministara. Više puta smo rekli da je to mjesto koje pripada Republici Srpskoj i SNSD-u, da je to dio dogovorenih principa za vršenje vlasti od 22. do 26. godine i naravno da ćemo kroz učešće radnih grupa sektorski u domenu vladavine prava, pravosuđa, bezbjednosti, čini mi se i saobraćaja, odnosno transporta, radne grupe raditi na pripremi određenih zakonskih rješenja koja proizilaze iz 14 ključnih prioriteta koje imamo dostavljene od strane evropske delegacije. Ja vjerujem u snagu kapaciteta, vjerujem u političko opredelenje i vjerujem da ćemo na temelju iskazanih potreba političkih stavova kroz participaciju u radnim grupama i kroz proces odlučivanja i u savjetu ministara i u parlamentu doći do tih rješenja koja su veoma značajna i važna za evropski put BiH. Naravno, uvijek ostaje jedna vrsta doze umjerenog optimizma, ne pretjeranog optimizma, ali u svakom smislu riječi cijenim da je važno kroz dijalog učešće svih nivoa vlasti da se kreira određena rješenja koja bi bila u konačnici ponuđena za odlučivanje kako na savjetu ministara, tako i na parlamentu Bosne i Hercegovine. Naš određeni zaključak stoji da ćemo 23. augusta imati sljedeću sjednicu savjeta ministara, gdje ćemo naravno analizirati sve ono što iz radnih grupa dođe na savjet ministara, kako bi se kasnije moglo da upućuje prema Parlamentarnoj skupštini Bosne i Hercegovine.